شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وتابعين أجمعين. أما بعد، كاتشوفتي سيسترا ناكو ساكو نباو جوشانو سالوا على رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Želim da izražam svoju dobrodošlicu što ste ponovo, znači sa nama u Eden, na ovom blagoslovenom mjestu, da se družimo sa jednim prirodnim predavanjem, a zatim da vas poselam i dženeckim pozdravom, selamom, veselam, alaikum, Allahu wa barakatuh. Znači, Allah dželešanu, onima koji govore, gospodar naš je Allah, ima dolaze i veleci i govore. Ne tugujte i ne žalostite. Znači, ne tugujte i ne žalostite se. Zaista je vama džennet. I radujte se džennetu koji vam je obećan. Meni je večeras pripala čast, hvala vam više puta, jeli, da najavim čekšim predavanjem našeg uvaženog brata, magistra Safeta Kuduzovića. Većini je nama sigurno ovdje, znači već poznat, znači brata, iza koje zasigurno znači stoji i riječi i djelo. Znači brata koji je autor nekoliko dijela, a zasigurno nama poznata ona dvije osnovne i neke knjige, a to su da je namaz i post poslanika sallallahu alejhi ve sellem, fetve i tako dalje i tako dalje. Brat je aktivni dajer, jedan od najaktivnijih dajer. Alhamdulillah ima. Jedan od najaktivnijih zaista dajer. Znači kako u Bosni, pa Boga mi, alhamdulillah, velim i širom svijeta, svijeta zaista. Alhamdulillah. Dobro, dragi naši braci Roman, a ne da se prema farbi, pa ću tu ustati, a ima zaista još dosta toga da se kaže. Hvala li ne. Naš brat je odvojio svoje dragocijenice vrijeme, nas posjeti i dođe ovdje iz Sarajeva i pored svojih velikih obaveza zaista, zaista. Ovaj, meni je samo još prostor, jel, da prepustim riječ bratu i da počnemo sa predavanjem, jel, zbog čega smo se večeras i okupili. Mi znamo
Draga moja braća i sestre, da je najvažniji organ pri čovjeku njegovo srce. Srce čovjeka je, to je kralj tijela. I ono što je u srcu, to će biti vagano u sudnjem danu. I ono je rekao mali nula menin ila men eta Allahe bi qalbim selim, kaže naš stvoritelj za rođer, na dan kada neće čovjeku koristiti ni sinovi njegovi, ni metak njegov, nego ko dođe da da Allaha čista srca. Pa će srce biti vagano u sudnjem danu, znači da stvoritelj te barake od tebe. I na osnovu toga će biti čovjekova, znači konačnica. Međutim, mi ne znamo ponekad šta je u našim srcima. Čovjek sam sebe može definicirati, kaže, pa ovdje ne sam, da sam ne mogu nafiti, šta sam? Tako? Ne zna šta je u tvojom srcu. A kako da zna šta je u srcu drugih ljudi? Pa trebamo nužno doći da znamo šta je u našim srcima. A to nam je teško. Srce ima svoga ambasadora koji ga predstavlja, tako možemo kazati. Ambasador čovjekovog srca je njegov jezik. Jezik nam u stvari govori šta je to u čovjekovom srcu. I to je pametan koji jako rijetko griješi. Bileži imam Tirmizi, imam Ahmedi, imam Darimi. Od Abdullaha ibn Sufjana, od njegovog oca, to jeste Sufjana ibn Abdillaha, Estakafjana, Bavija kaže, došao je moj babo, ili Sufjan, od poslanika, sa osadom je Asana, pa mu je rekao, Allahov poslaniče, kaže nešto u islamu, nakon čega neću nikoga više pitati. Tebe sam pitao i neću nikoga više pitati. Pa kaže, kun amantu billahi thumma istaqim, reci, vjerujem Allaha potom istrajem. Kaže, fama hattaki ja Rasulullah, a čega da se pazi u redu, to je znači put kojim trebamo hoditi, ali čega da se čuvam, kaže, teki hajda, wa ašale mi je li ila nisan. Kaže, boj i čuvaj se ovoga, pa je pokazao svoj prstom na svoj jezik, samo Allaho na Rasulullah. I bileži tu mađe, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre da je poslanik sa osam kaže sudile an ekseri ma yudkhilu nase na. Upitan je on o onome što će najviše ljude voditi u džehennem. Pa je rekao el ferđu el fen, kaže stidno mjesto i njegov jezik. Pouđen ovim hadisom i brojnim drugim hadisima koji govore o ovoj tematici, mi ćemo večeras govoriti jednoj meni nerada temi, jednoj temi o kojoj volim nerada pričati, no međutim ona je problem naš. A ne vrijedi da mi pričamo o onome što nije naša stvarnost. Nego treba pričati o stvarnosti tako da se riječi, znači da se riječi problem jednog društva. Pa ćemo večeras ovo naše druženje posvetiti ovome našem organu koji nam najviše daje, najviše nam problema pravi, a mi to je nosimo. Imaš jednu prepreku koja će ti spriječiti ulazak u džennet. A ta prepreka je bilo tebe, paziš je, o njoj brigu vodiš, a u stvari ona ti je najveći džennet. Imam Tirmizi, Huzejne su zabilježi da dobro se ide od Hudrija, da je poslanik sa osam rekao, kada čovjek ustane ujutro, svaki njegov organ se obraća jeziku. Pa mu kaže, boj se Allaha kada smo mi u pitanju. Innama nahnu bik. In istahabte, istahabna. Boj ne urađešte, je urađešta. Kaže, boj se Allaha kada smo mi u pitanju. Mi smo vezani za tebe, to jeste za jezik. Ako ti budeš na pravom putu, i mi ćemo biti na pravom putu. A ako ti skreneš s pravog puta, i mi ćemo skreneš sa pravog puta, to jeste završćemo u patri. Džahennemsko. I zato, Abdullah ibn Abbas od njegovog fitha jeste to što je rekao
ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. E cioè che niente riesce a proporre ad adesso prisuti con gli agoni, con i bdivi, con i tosapissu, e kaže, čovjek kada kaže, otišao sam, melek zapiše, došao sam, melek zapiše, pojao sam, popio sam, kupio sam, prodao sam, sve je riječ, melek zapiše. A Hasan al-Basri kaže, čovjek ima meleka na desnom ramenu koji mu piše dobra i meleka koji mu piše lijeva, koji mu piše loša djela koji se nalazi na levom ramenu. Pa kada umre, to mu se okačio vrat. Sve te sahihe u kojima su znači napisana njegova dobra djela, okače mu se vrat. Potom je proučio ajet u kojem uzvišeni Allah kaže: "Wa kulli insanin anzalnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu mashura." Iqra kitabe kefa bi nafsika tawqa hasiba. I kad svakom smo, kaže uzvišeni Allah, i svakom smo čovjeku njegova djela vrat okačili. Svakom smo čovjeku njegova djela vrat okačili, a na sudnjem danu prikazat će mu knjigu otvorenu, čitaj svoju knjigu i sam sa sobom račun svoj. Kaže Hasan al-Basri nakon toga, Wallahi adana fike men džalike hasine nefsi. Kaže, kako je samo pravedan onaj koji učinio da sam sebi račun svojiš. Pa će, znači na sudnjem danu imaćeš svoja djela i vidiš šta si radio i sam sebi račun svoji, ne treba ti nikom drugi. Pa će čovjek znači znati šta je radio. Zato kaže Hasan al-Basri, kako je na to bileži ima Mahmed u svom videu sobi, također je u Nu'ayn i drugi, kaže, ma kala dinehu men nem jahfav lisane. Kaže, nije shvatio svoju vjeru ko ne čuva svoj jezik. Nije razumio svoju vjeru ko ne čuva svoj jezik. A kaže, u me svud, kako bileži imam Tabarani sa ispravnim lancem prenosilaca, ma šeju ka haku bituli siđni minel lisan. Kaže, ništa nije preče da boravi u zadru od jezika. Da ga zatvoriš. Tamnicu da maciš. I kaže Wahb ibn Ward. El hikmetu ašaru tu eđza. Ovako bilježi u Nu'aymu svom dijelu El Hilije. Kaže El hikmetu ašaru tu eđza. Fe tis'atu min hafiz samad. Kaže, mudrost ima 10 dijelova. 9 dijelova mudrost je u šumu. Mudrost je u 10 dijelova. A 9 dijelova mudrosti jeste da čovjek šuti, to jeste da pazi na svoj šta jezik, šta će govoriti. Da pazi na svoj jezik i na ono što će govoriti. Kaže sudija, govorili su neki naši ispravni prethodnici. Lisani sebom, in arseltu uhiktu en je kuleni. Kaže, moj jezik je divlja zvijer, ako ga pustim, poješće me prvo. Braćo, da neko od nas ima lava u zatvoru, u kafesu, ne pusta ga 10 dana. I ne damo da jede, ni da mu pije niš. I nakon toga ga pusti. Ko će biti uvažati? On, vlasnik. Ali takav je tvoj jezik. Jezik tebe neće čuvati. Ti se moraš njega paziti, a on tebe sigurno neće čuvati. Braćo, imam Ebu Jala, bilježi u svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike izišao u jednu bitku. I sad je izišao jedan mladić. Pa je taj mladić u robinu na Allahovu putu. Pa je došla njegova majka i traži. Pa ga našla među ubijenim. Pa mu kaže, Henihen neke ja bunije el džennetu il džennet. Kaže, blago ti se, sinčiću moj, ti ćeš u džennet. Pa je prilazi poslanik sa osrame koji nije nikada slomio srce mušrika, a da ne kaže muslima, nikada to ne radi. Kaže, ona je od riki, a otkud ti, kaže, znaš da je u džennetu. A poginuo na vojnom polju sa Rasulullahom sallallahu alaihi wa sallam u bitci. Kaže, a otkud ti znaš da je u džennetu, da anda u kane, je te kada u tima na jani. Možda je, kaže, pričao o onome o čemu ne znam. Oprostite, pričao o onome što ga se ne tiče. Pazite, on je doveo u pitanje svoj šehadit zato što je govorio šta ono što ga se ne tiče.
Komšija mi napravio kuću, trokavicu. Mogao li sa dva sprata, nije, ne treba mi čovjeka kuća. I što će mu tako lijep krov mogao ovako uraditi? Stvar koja se tebe ne tiče, niti će te uzvišeni Allah za nju pitati na sudnjem danu. Pričaš to nije ni potvora, nije ni laž, nije ni izmišljanje na komšiju, ništa. Zbog te stvari dovodi čovjek u pitanje šta svoje šehadet. Pa što mislite, braće, o ovim stvarima koje su veće do toga, od ribeta, od nemimeta, od potvora i od drugih ija koje sad može činiti sa svojim jezikom? Ako je samo zbog toga što je pričao ono što ga se ne tiče, a pričanje onoga što se čovjeka ne tiče, nije haram klasično. Ona te puno kjedleti nakada tu gazle, a mi banje kuhotine kjasa. I nemojte biti kao ona žena koja je raskrtala svoje predivo nakon što ga čvrsto plete. Uzvišeni Allah nam spominje, ili da bi šaliti na jednu ženu u Meki koja je bila, spominje, bila je žena koja je bila dobuda, pa bi cijeli dan plela i na večer kada se plete čvrsto, samo to se nešto da neko uče sve to isprte. I tako čovjek da će raditi. Gradiš sebi kuću u džennetu, palate, dvorce sebi gradiš, Allah ti obećao za svaku, za zikrove koje kažu da ti imaš kuću u džennetu, obećao ti, ako klanjaš 12 rekjata sunneta da će ti sagrati kuću u džennetu, ono neko sagradi džamiju da će mu sagrati kuću, i ti to sebi gradiš. I onda uzmeš, lansiraš jednu raketu iz usta, je li tako, i sve to slušaš. I onda opet radiš šta? Iznova. I sve ono što si radio jednom riječu možeš slušati. Braćo kaže, a Bilal ibn Haris, da je poslanik sam rekao, hajde biliš malo tenizi, hajde se rostoje. Kaže, čovjek će ponekad kazati riječ iz Allahovog zadovoljstva. Ta riječ je, Allah te barek dala zadovoljstvo sa njom. Pa će mu Allah upisati svoje zadovoljstvo do sudnjega dana. Gotovo. Imaš toliko znači kredita da ga ne možeš potrošiti. A kazat ćeš jednu riječ koja je od Allahove srdžbe i zapisat će ti Allah svoju srdžbu do sudnjega dana. Kažu tabini, kada smo čuli hadis, Bilal ibn Harisa kaže, prestali smo pričati. Gotovo. Nema više potrebe. Jer svako se je bojao da ne bi onu riječ izgovorio zbog koje će biti upisano šta? Allahova srdžba do sudnjega dana. To je musilje. I zato, braćo, osnova kod muslimana jeste znači da govori lijepo. Imam Buhari, ima djelo koje se zove Edebul Mufred. Ono je prevedeno na naš jezik. U tom djelu je zabilježio predaj od Ibn Abbas. Kaže Ibn Abbas, Leu kale li fin aunu barek Allahu fik, lakultu o fik, fin aunu kad mat. Kaže, kada bi meni faraon rekao, Allah te je blagoslovio, ja bih rekao, i tebe. A kaže faraon je u Da kaže Ibn Abbas, kada bi meni Fir'aun, najgore Allahovo stvorenje koje je prizivilo sebi božanstvo, vehašal, fenada, fekal, vehra, ovdje, ljude sakupio, okupio ih i onda i sve glasa povikao, kaže, ja sam vaš najveći Bog. Kaže Ibn Abbas za to stvorenje, kada bi mi rekao Allah te blagoslovio, ja bi njemu rekao i tebe. A kaže, Fir'aun je umro, nema od toga ništa. I zato je vraćao poslanik, sam sam rekao, kako vidiš, imam Tabarani, u same mušerika, kaže, ehabru ibadillahi Allah, ah, se mi je uloka. Najdražiji robovi Allahu jesu oni koji imaju najljepše ponašanje, koji imaju najljepši ahlak. Da se lijepo obhodi sa ljudima i da ih znači da uznemirava svojim jezikom. Jer braćo čovjek ponekad prigovori nekom, a da pogleda sebe očima kojima nema pristrasnosti, i nekakve samo koristi. Kazao bi, pa subhanallah, on je bolji od mene. Ja imam tih grijeha na kvadrat zbog kojih njemu prigovara. I u tom kontekstu kaže da subhanallah sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koga bilježi Ibn Hibban. I bilježi ga isto tako jednu Nu'aym sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurere. Kaže da subhanallah sallallahu alaihi wa sallam yubsiru ahadukum el qadate fi ajni jahihi wala yubsiru jir'a fi ajni. Od vas neko vidi kazah u arapskom jeziku je praćao trunje koje upada u ranu, nešto što bi upalo. Jel, trunje, rekao se, no kaže, to vidi u oku svoga brata, a u svome oku ne vidi balvan. Mi ovo često kažemo tako, u tom kontekstu.
tekstu izreke imamo, ali osnova toga korijen je hadis. Vidi neko od vas trun u oku svoga brata, a ne vidi u svome oku šta? Balon. Ne vidi u svome oku balon. I zato je braćo Muhammed ibn Sirin, poznati tabin, on je učeni Enesa ibn Malika. Muhammed ibn Sirin je braćo bio veliki učenjak. On je poznat učenjak. Po tumačenju sam, po sanovniku. On ima svoj sanovnik, provode na vaši jezik. Jezik je tako. Ali braće, to nije njegov sanovnik. Taj sanovnik nije napisao Ibn Sirin. Taj sanovnik napisao Ebu Vajd, drugi učenjak, kad je pripisan Ibn Sirinu Bešku. To nije njegov djel. No, međutim, nije bitno. Ibn Sirin je poznat po tumačenju snova. Ibn Sirin kaže, nikada nisam u snu usnio drugu ženu osim Umu Abdila. To je njegova suna. A kaže, ponekad u snu vidim ženu, pa šta kaže u sinu? U snu vidim ženu, kaže, pa znam da je to žena strankinja i kaže, ja ovom svoj pogled. Gdje? U snu spavaš. Što mislim da tako ide javi? Je li mu Allah dao da u snu obara pogled zato što u javi gleda ono što je haram? Pa nikako. Nego se pokorio Allah u javi, pa te čuva i kao što je bilo taj Ibetanjer, koji je umro 450. iđeske godine, poznati učenjak. Jedne prilike je došao imao 102 godine. Iskočio sa lađe, lađa bila visoka, par metara, iskočio dole. Pa su ga počeli koriti, kao ti starac, vidiš koliko ti sine skračeš, pogledaj se kako se stara. Kaže, ovi organi, ja sam ih, kaže, čuvao dok sam bio mlad, da ne činim haram sa njima, pa mi je, kaže, Allah sam čuvao moje starosti. Pa mogu skočiti sa 3-4. Allah, braću, čuva čovjeka, kada si mu pokoran, onda će te sačuvati tamo gdje najmanje očekuješ da će biti sačuvan. Kaže Muhammed ibn Sirin, da se vratimo naša Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, kaže, kunna natahaddathu anna akthara an-nasi khataya tafrahu min dhikri khataya an-nas. Kaže, mi smo u naše vrijeme govorili da su najveći griješnici ljudi koji kopkaju i traže grijehe drugim ljudima. Jer čovjek traži grijehe drugim ljudima onoliko koliko ih sam ima. Jel rekao, pa što ih više ima, kako ih traži više, šta kod drugih. I zato kažu, kada čovjek pokaziva jednim prstom nekoga, pokaziva i smijao se, kaže, jedan prst pokazuje u njega, a ova tri pokazuju u njega. Jedan u čovjeka, a tri u tebi. Tako je. Kada jedan od sebe popraća kazao da še ispraviš vjetu, kada kazao svome bratu, kaže, ja te volim ime Allah. Kaže, ovaj, pesta, kaže, ovaj, da ti znaš o meni. Ono što ja znam o sebi, ti bi, kaže, me mrzio ime Allah. Pa mu, pažite ovoga drugo što odgovara, braći, jer su hrana, kako su naši petunici bili. Kaže, da ja znam o tebi. Ono što ti znaš o sebi, tada bi mene moji grijesi zabavili da razmišljam o sebi, pa ne bi mogli da razmišljam o tebi. Znači, u svakom pogledu on ima u svojoj braći lijepo mišljenje i neće ih zadesiti od njega osim dobro, a sebe bori i svoju dušu. Sebe bori, znači, i svoju dušu. To je braćo, to je ahlak muslima. I tako se muslima mora uhvatiti. Mora paziti na svoje djela. Jer može lahko poništiti svoje djela jednom riječu ili postupkom jednim mjestom i nakon toga da bude od onih koji su propašteni i javni djela. Kaže Abdullah ibn Mesud, kada bih ja prošao pored psa, pa se ismijavao sa psom, kaže, ja bi se mojao da me Allah ne pretvorio psa. Pas prošao. Tako. Prođe pored tebe čuku i ti se ismijavaš sa njim. Znate što je čuku? Pas. I ti se ismijavaš sa njim. Kaže, ja bi se mojao da me Allah ne pretvorio psa. Možete li znači kako je to tako i kako je to bilo vjerojatnost? Kaže Muhammed ibn Sirin, kaže, jedne sam prilike kazao čovjeku, ja, ufes, obankroto jedan. Čovjek se osiromašio. Pa
Pa sam mu rekao, o bankroto, jer siromah jedan, kaže, pa sam osiromašio nakon 40 godina. Nakon 40 godina. Došao čovjek kod Al-Hađađa i došao je kod njegov sinina. Pa je počeo vrijeđati Al-Hađađa ibn Jusufa iz Zakatija, poznatog namjesnika koji je bio namjesnik od halife, koji je bio nepravedan. Ubijao je ashabu, ubio je Abdullaha ibn Zubejra i ubio je Sejde ibn Džubejra i ubijao je svakoga ko bi odgovorio. Pa je počeo ovaj čovjek pred Muhammedom i sinom da vrijeđa Al-Hađađa ibn Jusufa iz Zakatija. Pa mu kaže ovaj, stani. Kada dođeš na sudnji dan pred Allaha, najveći grijeh koji je uradio Al-Hađađ ibn Jusuf al-Thaqafi, bit će, kaže, kod tebe manji od tvoga najmanjeg grijeha. Je li tako? Ti mekruh koji si počinio, na sudnjem danu će to kod tebe biti veći nego neko tamo koji je pobio skupine. Jer to tebe ne zanima, ti nećeš ti pitati, ćeš ti pitati za svoje djelo. Pa što da kaže onda? Što ga onda spominješ? I zato je vraćao načine, znači naše te prve generacije da su pazile na svoj jezik, šta govore. Ibn Mubarek bi došao u halku kod Sufijana Es-Seulija. To su vraćao dva velika imama. Abdullah ibn Mubarek je umro 181. hidžreske godine. Došao bi u halku kod Sufijana Es-Seulija. I ovaj priča hadise i sjedio bi par sati riječi ne bi progovorio i okrene se iziđe na proježdžanu. Pa kaže Sufijan, kamo sreće, kaže da ja mogu biti kao ovaj čovjek da ne priča. A niko nije vraćao njegovo vrijeme bio priči da govori od Abdullah ibn Mubarek. Po pitanju hadisa, po pitanju fika, po pitanju čega hoće. No, međutim, sjedio bi satima i iziđe na polje što je to govori. Šta mislite na kakva je situacija sada? Jednog dana se vraća Safvan ibn Sa'ide i ibn Sa'id. Pa jedan upitao drugog, kaže, koliko čovjek može imati mahana? Čovjek, sin Adem, koliko može imati se ružnih osobina? Kaže, jedan sam dan sjedio i brojao, pa sam nabrojao 8000. 8000 mahana može čovjek imati. Kaže, no, međutim, ima jedna dobra stvar. Ako je bude imao pri sebi, Allah će ga sačuvati. Svih ti mahana. 8000 mahana, dobro, kako je to subhana univerzalni lijek koji vidi za 8000 bolesti različiti? Kaže, čuvao svoj jezik. 8000 mahana će se čuvati ako bude čuvao svoj jezik. Možda će mi kazati, naravno, to su ljudi fanatici. Možda ćemo pomisliti. Ne braći ljudi fanatici, nego su razumjeli vjeru na način kako mi to nismo razumjeli. Pa i mi zato posmatramo tako. Jer čovjek braći svojim jezikom otkriva ko je i šta je. Jednoga dana sjedio je Ebu Jusuf. Ebu Jusuf je učenik našeg imama Ebu Hanife. Sjedio je i priča ljudima, fik, govori fik. I tu sjedi jedan dedo sa turbanom i dugom bijelom bradom. I Ebu Jusuf šta god kaže, pogleda o dedu, je dobro poznat kakav je to sad Ali, kada je taj čovjek došao. Svaku riječ važe sa, je tako, vagom za zlato. Jer će lahko pričati ljudima koji ne znaju. Međutim, ako sjedi neko učen, možda lako zarada i popravi ovaj, to što govori. Pa kad god nešto kazao, ko bi dobiti tog dedu, jer se vi šuti i gozbiljen. A Ebu Jusuf u nezgoda, ne zna ko je, prvi put ga vidi. Pa je rekao Ebu Jusuf, kaže, i postaš prekida post kada sunce zađe na horizontu. Kaže to ovaj dedo, o Ebu Jusuf. A kaže, šta ako sunce ne zađe do ponoći? Kaže Ebu Jusuf, e sad je vrijeme da ja požim svoje noge. Oni se malo znači, jel je ovaj, eti, sjedinja postavlja, znači na predavanjima, ovaj, i kaže, sad je vrijeme da ja pružim svoje noge, sad mogu sa rahatlutom pričati, više nema straha. Jer on kada je progovorio, kada, kako može biti da sunce ne zađe na ponoć? Kada je progovorio, tada se odohne. Tada se odohne. Skoro sam bio sa jednim od naših velikih šehova u samom vojnju, u Minhenu smo se sreli, pa smo sjedili u hotelu jednom pričali, i tu je bio jedan brat, onako sjedi sa bijelom kapom, crnom bradom, uči Kur'an, aman ja rabu. I uči Kur'an, i mi smo tako pričali. Kada on je dan put prekinuo nas u sve te priče, kaže, šej, kaže, izvini, kaže, zar kaže, Buda nije bio poslanik. Znači, čovjek dok šuti, ne zna se ko je, ali kad progovori, onda se pokaže šta, ko je i, ko je i šta. Koji je šta?
braćo, naš selef nije bio takav. Jednoga dana jedan od njih rekao drugom, kaže, jes danas hladan. Šta rekao? Jes danas hladan. Zaista bio hladan, pa mu kaže, ovaj, istatbektan, kaže, dobro, ili ti sada dobrije? Kad se rekao hladan, je se ugrio, je se ugrio, je li dobrije nije? Kaže, što su mu to kazali? To je na sudnjem danu upisano u tvoje djela. I bit ćeš pitan za svaku riječ, što si rekao da je hladan? Pa ništa tako, bez potrebe. Svako vidi, vidiš tu rebunde, obukljena, ono tako, si se umotali, svako zna da je hladan. Znači, pa su pazili da ni jedno slovo, zato braći imam Ahmed kada je bio na toj posteli, on je jeca. Bolesnik se je bilo lakša kada je jeca. Pa jedan put prekinuo, kao da si to sabrao presikao. Pa mu kažu, što si stao, što si prestao jeca? Kaže, sjetio sam se, kaže da meleki zapisuju sve, a kaže da volim da u mojim sahifama bude da se jeca. Jesu ha. Kao braću da je jecanje vid negodovanja čega? Kad je odredio, kao da ne kaže. Pa je prestao, znači čak i da jeca. I zato, braćo, ja često kažem jednu izreku, bojim se ovaj, da se pogrešno razumije, a ja znam da vi to nećete pogrešno razumjeti, mene shvatite na lepši način. Kada bi se sada pojavili naši tih prethodnici ovdje, kada bi ušli jedan, dvojica, trojica, njih, i ovako da smo odsmatrali iz daljine, ne čuju šta pričamo i gledaju nas. Ili kada bi posmatrali na život, na radnom mjestu, u trgovini, kako se ponašamo, kako je naše okruženje sa suprugom, sa roditeljima, oni bi za nas kazali ovako, ovo su malo bolji kršćani. Kršćani ljudi koji imaju nekakve moralne vrijednosti. Tolika je razlika, ne te firme muslimane koje ne ciljamo to, nego hoćemo razliku, kolika je razlika, šta je između dvije, drastična razlika, nešto nepojmljivo. I zato, ako su govorili u vrijeme ashaba ili tabina, da poslanik ne bi prepoznao džamija, nego minbare, zbog toga što smo ovaj ukrasili. Ili Ajša kaže da znaju, kad došao muslima u sahih, da je poslanik, sa sve vidi što su žene promijele nakon njega, ne bi im dozvolio da izlaze u džamije, nikao. A tabini, to je najbolja generacija koja svojim stopalima gazira po zemaljskoj površini nakon ashaba. Pa šta onda da mi kažemo za naše vrijeme? Nego lahala ula kuvvete ila billah, ali hvala Allahu azza wa dželle koji nam je poslao poslanika da nas uči, a taj nam je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, el mar'u ma men ahab, čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli. Pa mi volimo te generacije, nismo ni približno kao oni, ali ih volimo i očekujemo da nas uzvišeni Allah uvede u džennet zbog naše ljubavi prema njima, u protivnom između naših i ovih djela je velika razlika. Kako ne? Kada je Enes ibn Malik, braćo, kada je čuo ovaj hadis, čovjek će biti s onim koga voli, kaže, ničemu se više nisam nakon onda nisam podobao. Kaže, ja volim Ebu Bekra i volim Omera, ali nisu moje djela, djela mi uvjela. A služio je poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, 10 godina. Poslanik učinio, sallallahu alaihi wa sallam, to, Allahu me ekstir mada u validenu. Allahu dragi, povećaj njegov imetak i povećaj njegovu djecu, njegovu potomstvo. Ukopao je se, kaže, imam, kaže, danas moja djeca i djeca moje djece ima i preko stotinu. Tako kaže, bio dostane pred moja djeca i njegov unuča njegova ima i kaže preko stotinu. Nemojte biti koliko je žena, to ne znam. U svakom slučaju ima i stotinu, a u nekim se predajama navodi da je svojim rukama ukopao preko stotinu svojih potomaka. Kod Tabarani idu. Preko stotinu svojih potomaka svojim rukama. Otaj taj ashab, braćo, a znajte da je imati to potomstvo koje će slijediti, koje će Allah obožavati nešto veliko. Bio je jedan ashab koji se zvao Sehl ibn Hanfalije, nije imao djece, bio je neplodan. Kaže da mi da me Allah počasti sa djetetom, da mi dođe ni muško djete ili žensko nije bitno, i da kaže Subhanallah, samo jedan put, i da preseli, kaže draži mi nego sve što sunca vas je. Samo jedan put da neko iz tvoje kičme, iz tvoga potomstva, slavi veličan i hvali Allah te barak. Pa što mislite onda kada imao toliki broj potomaka i muslimana iza sebe ostavio? Kaže, a gdje su moja djela od djela ruke Omra? Tako mi kaže, a gdje su naša djela i od ashaba i tabina i od dobrih ljudi učenjaka i pobožnjaka, ali ih volim. Inša Allah htjela da će čovjek biti u dženetu sa onim koga volim. Dakle, naš sebe je braćo pazio na ono što govorim.
i smatrao da će za svaku riječ biti pitan. Kaže Ebu Alini Tekal, kada bi čovjek kupovao papir melekima koji pišu njegova djela, kaže, dosta toga ne bi govorio od onoga što govori. Da svaki da treba da kupiš po, ne znam, 2-3 tone papira. Ili mjesečno tonu papira. Ne bi pričao koliko pričaš, nego bi pazio ono što govoriš. Jednoga dana je već sjedio Taqiju Dini Subki, veliki na šafijski učenjak. Napolju, van kuće. A u kući je bio njegov babo koji se zove Tađu Dini sin, a Taqiju Dini Subki je njegov babo koji sjedio u kući. Pa je pas krenuo u kuću da uđe, pa mu kaže sin, kaže sin Tađu Din, kaže ih se, kaže vrati se nazad psu sine psa. Pa je babo, ali veliki koji je bio suvremenik, je bio temelj, uzno su neve življe. A ovaj njegov sin je bio učenik, učenika imama i protemije i mama Zehebija. Kaže mu, pa je osudio njegove reči i zagavalio na sina. Kaže, babo, što ga vam išao vezano? Kaže, nije pas sin psa, što ga vam išao? Pa mu kaže, babo, šaptul dželaz, ademu kasti tahtir. Kaže, da bi ti bilo dozvoljeno da to kaže psu, ne smiješ ti me ciljati poniženje. A ti skažeš ciljom poniženje psa, kaže, to nije dozvoljeno šeljice. Kaže, sin, jesu, a kaže, to je korist, pa ništa ovo sam učio. A ne smiješ psu kazati, psu, sine psa, ako ga želiš time šta? Ponizma, kako onda smiješ psa? Čovjek, a kako da smiješ mu'minu vjerniku za koga znaš da je bogobojazan zbog greške ili prijeha koga je učinio? Kaže Jahve Usaid al-Qattan, jedan je poznati suvremeni imam Ahmed, jedan veliki hadijski slušak, kaže, prošao je Isa a.s. jednog dana pored svinje, Allah pored svinje, pa kaže on vod bi se rado, kaže prođi pored mene u miru. Pa prisutni kažu, pa čak i svinje tako kaže, lijepo reći govoriš, kaže ja mrzim da naučim moj jezik da govori ružno. A prezirem da moj jezik govori ružne stvari. I zato je rečeo poslanje sallallahu alejhi ve sellem rekao od iskoga bližima muslimu Ebu Derda, kaže inna l'anine la yakunu shuhada wa la shufa'a yawm al-qiyamah. Ljudi koji puno proklinju neće biti ni šehidi, ni zagovornici u sudnjem danu. A tamo da pogineš kao še, nećeš imati tu dereču. I nećeš se moći zagovarati zbog proklinskog jezika. Jednog dana je poslanik za sam bio na putu kako vidiš imam Tabarani, bliže mu jala od Enesa. I hadis je vjerodostojan. Pa je jedan od prisutnih u karavanu prokleo devu. Kaže, Allah te prokleo. A to braću nije dozvoljeno dokazati. Nije dozvoljeno kazati Allah te prokleo čak i nevjeti. Jednoj osobi ponosom nevjeti koji ne smiješ kazati Allah te prokleo. Pa je rekao devi Allah te prokleo. Pa je poslanik sa rekao, kaže, deva prokleo devi salama, kaže je odvojio. Van karavane, može biti tamo negdje po strani, ali sa karavanom nikako prokleta deva ne može ići. Na tim principima je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem odgajao ashab. Da čuvaju svoj jezik i da paze da ne uvrijede nikoga. Kaže mi Mesud, ako bilješ vam Tabarani, su bili dosta imenice prenosilaca, pitan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje je najbolje djelo? Pa je rekao, es salatu ala miqatiha, namaz u njegovo vrijeme. Kaže, potom koje? Kaže, jeste men nasu, min lisani, kaže, ljudi budu vidjeti tvoje jezike. Najbolje djelo namaz, poslije namaza, što je stup vjeri, tako, dolazi šta? Da ljudi budu vidjeti tvoga jezike. Najbolje djelo što može biti. Braća ko čuva svoj jezik, Allah će mu dati da progovori tamo gdje mu je najbolje. I gdje mu je najpotrebnije da progovori. I da će mu ono što traži. Ima Mahmed jedne prilike izišao braću na put. Krenuo da stječe nauku znanje. Pa je došao u jednu džamiju da prespa. Ušao u džamiju. Kada je posle jacije bilo, kaže ovaj čuvar džamije što je, jel? Brinuo se u džamiji, kaže, izlazi napolje, vrata se zaključavaju, džamija se zaključava.
Kaže, mama, kad ja sam ovdje došao, ja sam stranac, nemam gdje boraviti, moram spavati. Kaže, napolje ne zanima. Pa ja nemam gdje. Pa je prišao, uhvatio mi mama Ahmeda za noge. I mama Ahmed je Muhammed. I vukao ga i van džami i preko pustinje do jednog pekara ispred pekare ga dovukao i tu ga bacio. I tu spavaju na pjesku. Džami je se zapučao. Pa imam Ahmed ustao, pa mu je prišao, izišao taj pekar, kaže, šta je s tobom? Kaže, ja sam čovjek, stranac, htio sam pavšiti u džami, tako da. Kaže, bit ću godinu pekar. Pekar to. A pustinje, braće, znaju biti jako razgovorio. Zimu. Pa je ušao, kaže, ja taj pekar stoji i on, jel, ima furt gdje stavio. I mjesi tijesto. Mjesi, tijesto, tijesto. Allahu ekber, Allahu ekber, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, pa zalijepi ga na ovu. Alhamdulillah, la ilaha, Allahu ekber, subhanallah, pa ga zalijepi na opet. I tako se. I mama ne posmatra, mama, vrijeme je pa duže. Nikad ne prestaje ovaj zim, kaže. Pa dobro, kaže, ja ti kaže, ja uvijek, cijelo moje vrijeme je ovako radim. Samo zikrim i, jel, tijesto, pravi, hljeb, jel, ovaj, peče. Pa dobro, kaže, ovaj. I stalno zim, kaj stalno zim. Jel ti onda nešto dao posebno? Zbog toga kaže jesi. Šta ti je kaže Allah dao posebno? Kaže Allah mi je dao svaku mi moju dobu slišao. Šta god da zavrne Allah mi slišao. Kaže, sve ti dao kaže jesi. Allah mi je svi jednu dobu životu slišao. Osim kaže jedni. Koja je to kaže? Dovio sam kaže Allah za učenje. Kaže da vidim Ahmed ibn Hanbala. Kaže još ga nisam. A kaže očekujem da mi Allah ispuni moju dobu. Samo njega kaže još nisam. Kaže zašto je? Kaže evo i mama Ahmeda. Dovukuše ga za noge, ispred tebe da ne vidiš. A kaže, da nije vidio tvoje noge, ja bi sada spao u džami. Ali pogledajte onoga čovjeka, kome uzvišenja Allah te barak daje ono što je, zbog svoga jezika koga čuva, prima mu dovede. I to je sunnet Allahova za uđenje zemlje. Ibn Mesud je rekao, vraćao svom jezidu, jednog dana bio je Safa. Safa je brdo, blizu čega? Blizu Kabe, bliži, Merva je dalje, Safa je bliži. Pa je sjedio, kaže, ja nisan kul hajnen tehnem, evo ansi teslem min kabri entendem. Kaže, on jezik u kojoj reci dobro, pa ćeš zaraditi velika dobra djela. Ili šuti od zla, bit ćeš miran prije nego što se budeš kajao. Potom je rekao, čuo sam poslanika, ovaj braćo Hadis bilježi Imam Taberani u svojem Mođamu sa dobrim lancem prenosilaca. Kaže, čuo sam poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, inne ektere hataja beni Ademe fil lisan, kaže, najviše grijeha sina Ademovog je u jeziku, odnosno čini jezikom. Najviše braćo grijeha čovjek čini jezikom svojim. Pa gledajte kako je Ibn Mesud ukorio, znači, sebe i svoj jezik. Kaže Imam Buhari u svome sahihu, koji su bilježi hadis, u kome poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže a, da je najbolji muslima onaj od čijeg jezika su mirni drugi ljudi. Najbolji čovjek je onaj od čijeg jezika su mirni drugi ljudi. I zato je braćo govorio Ebu Hajjan, jezid Ibn Hajjan, etajni je jedan veliki učenjak. Kaže ovako, kjane i uqad govorilo se, ينبغي للرجل أن يكون أحفظ للسانه منه لموضع قدميه. Kaže, čovjek, kaže, govorilo se da više treba paziti na svoj jezik nego na mjesto na kome stoji. Da te neko stavi da stojiš u živom blatu, da stojiš negdje na 10. spratu nekakvoj ivici, rubu. Kako bi pazio, pa pazio bi znači, kaže, više trebaš paziti na svoj jezik nego na mjesto na kome stojiš. Jel braćo, mjesto na kome stojiš može uništiti tvoje tijelo samo, ne može vjeriti. Možeš pas, pogonut, slomit se, nije bitno šta već. Ali si otišao Allah, ali jezik uništi tvoju vjeru. Jezik uništi tvoje dobra djela. A to je nirmet, blagodat, braćo, da čovjek ima jezik i da možeš zikriti, da možeš kuravić, da možeš neku nasijanu put, da možeš Allah pokukrit, da možeš ovaj, raditi, znači, široka je ta lepeza dobrih djela koja se mogu učiniti jezikom, a isto tako čovjek može sad njemu raditi i ono zbog čega može znači dječo da se dječo da se kaže. Pa kaže čovjek treba paziti, znači svoje se, jer svoj jezik više nego na mjesto na kojem stoji. Kaže Sulejman ibn Davud, poslanik Sulejman kaže, ako je
Ako je priča od srebra, onda je šutnja od zlata. Ako je priča od srebra, onda je šutnja od zlata. A kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, lisanu insani qalbul melek wa ritmuhu midad. Kaže, jezik čovjeka je olovka melekova kojem piše njegova djela. A kaže, njegova pljuvačka je njegova tinta, mastilo. Što što ima tvoj jezik, ima što više, sve zapiše za čemu što se govori. I zato je braćo uzvišenja Allah svakom od nas učinio dva uha, jedan jezik. Da duplo više sluša nego što pričamo. Jel ne, kaže dva uha, jedan jezik, pa duplo više slušaš nego što pričaš. Imam Ahmed je zabilježio u svome Musnedu predaju koja ima dobar lanac prenosilaca. Znači, predaja autentična. Da je Ebu Bekr jednoga dana sjedio sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, u jednom društvu. Pa je tu bio jedan čovjek i vrijeđa Ebu Bekra. Ovakav si, onakav si, to. I Ebu Bekr šuti, pa ga vrijeđa. Pa. Kada god uvrijedi poslanik, se sam osmijeni. Kada god uvrijedi poslanik, je sallallahu alejhi ve sellem osmijeni. Pa je naput Ebu Bekr odgovorio. Pa se poslanik sam sada naljutio i otišao. Čudan prizor. Pa Ebu Bekr krenio za poslanikom sam sada. Oni su uvijek skupa vraćali. A Ebu Bekr i poslanik sam sada nikada se nisu odvajali. I ne postoji znači čovjek da je bio uz poslanika i da je imao pomoćnika kao što je poslanik sam sada Ebu Bekr. To ne postoji. Nikdje. Kada je bila sura Fetha na Sulhu Hudejbije, poslanik sa osvrame kaže Omaru, kaže Omar, zar nismo na haku, zar nismo na istini? Kaže, jesam. Zar oni nisu na istini? Jesu. Kaže, zar isti poslanik? Kaže, jesam. Pa mu kaže poslanik sa osvrame, o Omar, jasno, kaže poslanik, Allah me neće ostaviti. Odlazi Ebu Bekr, žali mu se istu stvar. Kaže Ebu Bekr, o Omer, kaže, Allah poslanik je poslanik i on je neistini, Allah nikada neće ostaviti. Odgovara iste riječ kao što je rekao Rasul, kao da je poslanik koji, kao da je čovjek koji voli poslanički jezik. Pa Ebu Bekr krenuo za poslanikom, sa Allah srbi, kaže, Allah poslaniče, kaže, što se ne ljutio? Što se? Čula si Allah poslaniče, šta mi govori? Kaže, Allah poslanik, Ebu Bekr. Kaže, iznad tvoje glave je bio melek. Kad god onaj nešto kaže, meleka kaže, ulažu tebe. I melek mu odgovara. I bilo mi drago. Kaže, a kada si ti progovorio, kaže, došao šeitan, kaže, ja ne volim da se idem u društvu šeitan. Pa je otišao. Pogledajte osnovu na kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao svoje ashabe. Kaže, Attah ibn Munzir, kako bilježi imam Ibn Abi Dunja u svojoj Samtu wa Hifzihi, kaže, neko bi od prvih generacija pazio na svoj jezik tako što bi trpao kamenčiće 40 godina u usta. Stalno su mu usta puna kamenčića, samo izvedi kad jede, pije, spava i kada planja. I opet kamenčić u usta. Braćo, nije fanatizam, Allah mi nije fanatizam, nego je znači razumijeli su vjeru na najpotpuniji način kako se može razumjeti i strahovali su da ove kazne tako da su čini roče više šerijat nije obavezao. Šerijat nikoga od nas nije obavezao da trpamo kamenčiće u redu. Da je neko izišao dobi za džanje i tražio kamenčiće. To nismo kazali, to nije sunnet. Ali su oni iz tolike bogobojaznosti činili ono što mi smatramo danas fanatizmom i pretjerivanjem u vjeri. Bojeći se znači da ne budu zbog toga, ne budu zbog toga pitanje. I zato, braću, poslanik sa osaneme nam govori o jednom momentu vezanom znači za jezik. Imamo, može biti priča od koje čovjek može imati štetu. A može biti priča koja je ljepuškasta po svoje spolješnosti, a u stvari ona je ništa. Pa kaže u hadisu koji imam Tirmizi, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Inna Allahe yubghidu el beliha allazi yatakhallalu bi lisanihi kama tatakhallalu taqa. Kaže Allah mrzi. Allah mrzi čovjeka koji je riječit. Kako je riječit? Riječit je znači pretjerano riječit i kada priča sve opustoši ispred sebe. Od drveta ti napravi zlato. Priča tako ne možeš progovoriti. Kaže, Allah ga mrzi, koji kaže svojim jezikom radi kao što radi krav. Ispazi jezik i kao kad uzima travu. Kaže, tako i on opustoši sve svojom pričom i svojom retorikom i tako dalje. Kaže,
Allah traži od tebe da budeš kada pričaš, da te ljudi razumiju i da shvataju ono čemu govoriš. Ništa drugo. A nekakva priča, nekakvi izrazi ovaj, koji ljudi ne mogu shvatiti, koji ne mogu razumjeti. I ne smiju ti se suprostaviti zbog lepeze tvojih izručnih izraza. Naravno da, to uzvišenje Allah te barek tala ne voli od njegovih roba. I kaže, braćo poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koga bilježi imam Tirmizi kaže, Neđan Samet uspio je pošuti. Jeste li, braću, ikada vidjeli čovjeka koji je šutao da se pokaje? Čovjek šuti i da se pokaje. Samo kaje se, onaj kaže, subhanala, da sam samo kaže, volio bi da nisam proborio nego išto tako. Nego onaj ko pronašao kada je u ljutnji. E zato, braću, šerija traži od tebe kada si u ljutnji da šutiš. Kako došlo od Nisu ibn Abbas, od imama Ahmeda, kaže, i da hodine ahadukum fel jeskut, kad se neko od vas na ljuti neka šuti. I to je najbolji lijek. Ljut, šut. Ne pričaj dok si ljut. Jer tad ne priča mozak, tada pričaju emocije, osjećaje i to su belaje. Šuti. Pa ako ne možeš ništa onda sjediš, ako ne možeš ništa onda na bok, čak se u nekim rivajetima navodi, to sam čuo neki šehova, da kažu da čovjek spusti svoj obraz na zemlju. Da se sjedi, porijemo, dakle si potro, te zemlje si stvore u ovo obrove, nemoj se ljuti, nemoj se oholiti. Neđan Samad uspio je pošutiti. I zato mi, braću, danas često kažemo, takvo je vrijeme krivo, nije vrijeme krivo. Kaže nam Šafija, Na'ibu zemanina, wal'aibu fina, omali zemanina, a'ibu simana. Kaže, mi korimo vrijeme, kudimo vrijeme, a kaže, vrijeme nema mahane. Jedina mahana vremena je to što mi živimo u tom vremenu. Jedina mahana vremena je to što smo mi u vremenu, a protivno vrijeme je vrijeme, ne može se, niti se smije kuditi. No, međutim, jel, najdrže je čovjek da optuži nekoga jednog drugoga mimo, mimo sebe. I zato već kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ti su toga bliži na Medijan Matrisi, u svom djelom Muhtara, a danas je Muhtara. A gdje se mi došle? Kaže, i jake, u kullu emri ju'tazaru minhu, kaže, dobro se čuvaj svega onoga zbog čega ćeš se izvinjavati. Pazite, braću, ovaj hadis, Allah, ovo je pravilo u životu. Ovo čovjek treba primjeti u svome životu. Čuvaj se svake stvari zbog koje ćeš se izvinjavati. Bilo riječi ili postupaka. Jer dok se izvinjavaš i tražiš halala, to je ponižavanje, tako? Onda bolje da šuti kako poslanik nas uči. A ovo najčešće biva u riječima. I to je došlo u drugoj predniku gdje imam Ahmeda Muslim kaže Vola tete kelem bi kelem ta tezer u minu kader. Kaže, nemoj pričati ono zbog čega ćeš se sutra izvinjavati. Šta mislite kada bismo mi ovo primjerili našem životu? Jer kod nas se često dešava da musliman uvredi muslimanu da kaže halali. Ne, pusti to halali. Nemoj me uvrijediti, nemoj tražiti halali. Lakše je i meni i tebi. Mene nisi uvrijedio, a nisi se ponizio pa da tražiš šta? Halali. Čuvaj se svake riječi zbog koje ćeš se sutra izvinjavati. Tako kaže Muhammed ibn Abdillah, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I bilježi braća imam Tirmizi u svome sunenu kod Ibn Omara radijallahu ta'ala. Kaže imam Tirmizi da je hadis dobar, Šejh Albani koji pregovori. Kaže, nemoj puno pričati ono što nije vezano za zikrullah, za spominjanje Allaha. Kaže, jer kada čovjek priča puno ono što nije vezano za Allaha, njegovo srce otvrdne. O inne eba'ne nasi min Allah, kal kalbul kasi. Kaže, a najdalje od Allaha je, najdalje od Allaha ono tvrdo srce. Tvrdo srce ne vjeruje Allaha. Tabarak je tebe. Kazali su da će Isao, ali Isao, kažu, reci nam nešto što će nas uvesti u džennet. Kaže, latete, nemojte, kaže, pričati nikom. Pa se nasmije, kaže, Allah poslanič, kako da ne, kako možete ne, ne može to, kaže, ne možete to. Kaže, ne može. E onda, kaže, siđite jednu deređu niže, pa nemojte pričati, nego dobro. Ne možeš mi da ne pričaš, ovo je, nije problem. I to ne može nikom. Kaže, siđi jednu deređu, da ste peniži, kaže, pa nemojte pričati, nego dobro. I kaže, Yunus ibn Ubejd, Yunus ibn Ubejd je jedan veliki islamski učenjak, kaže, nećeš vidjeti čovjeka, pazite, braćo i sestre, ovo su pravila u životu,
moramo ih primijeniti. Ako ćemo večeras samo pričati, ovako da ostane samo kao neki audio zapis ili video zapis, to nije dovoljno. To nije ni moj cilj, ni vaš cilj. Ja vjerujem da je vaš cilj da dolazimo da se okoristimo praktično. Jer braća, danas u muslimanima fali praktična primjena islama, ništa drugo. Mi imamo samo taj problem u našem životu. Jedan jedini, praktična primjena islama. U protivnom islamu je zabilježen. Vi svi budući imate Buhari i muslima, ne znam, i mnoge hadijske zbirke, knjige o Siriji, o ahlaku i o svemu. Ako nemate na bosanskom jeziku, ima neko ko vam prevodi carsko, govorimo i tako dalje, to nije sporno. Nego nam treba to praktično da se primjeni. Naučio si da se osmiješ uz lice svoga brata, da je to sada to. Je stara mu majka, jer taj osmijeh toliko težak. A sada, podijeli sam, izađu u džamiju, neko uđe, podijeli 10, 15, 20 sadaka, neko nema ništa. Možda ima kada sedne svoga brata, onako samo ovaj tmurno lica ili ovako na kostreše i šavarava onim ružnim pogledima nekakvim. Imaš njih. Podijeli sadaka, osmijeli se u lice svoga brata, to ti je sadaka koji vam ozačao. Možda ti ta sadaka na sudnjem danu bude trebala dobri djela, pa da prva u tvoje dobra djela dođeš u džamiju. Treba nam praktična primjena islama. Naučio se i govori se svugdje da treba čovjek lijepo da se obrati prema svojoj supruzi, u redu. I da je poslanik od najljepšeg postupao prema supruzi. To sad treba što je poslanik radio da se provedeš u svoj život, to je islam. A nije islam da to ostane u papiru, negdje je papir za islam, ovaj je u rafi negdje, to nije ni znanje, niti je to islam, Allah od nas vraća hoće praktičnu vjeru. Kaže ovaj naš Junus ibn Ubejd, rahimahullahu ta'ala, kaže, nećeš vidjeti čovjeka da pazi na svoj jezik, a da njegova ostala djela nisu u redu. Pazi, čovjek pazi na svoj jezik, pogledaj njegov namaz, pogledaj njegovo pođenje sa ljudima, pogledaj ga na radnom mjestu, pogledaj ga gdje, na autobusnoj stanici, gdje god toga pogledaš i nećeš da znači da je musliman i da je čovjek, da mogu znači ljudi učiti iz njegovog ponašanja i njegovog pođenja sa ljudima. A kaže mu Bejdullah ibn Abi Džafar, drugo nam pravi u govori, braću, koji je jako bitno, kaže, kada se nalaziš u jednom društvu i pričaš, i dopadne ti se to što pričaš, voliš, srce ti se otvorilo, ne možeš stati, samo pričaš, kaže, stani. A kaže, kada sjediš u jednom društvu i šutiš, i dopada se što šutiš, ti sretan, ne bi sretniji. Drago ti što ne pričaš, kaže tada priča. Jer praću čovjek jedna priča, kada mu se priča samo zbog priče, tu će biti kada mi se to popustilo kroz kakve one filtere, one mehke, lijepe, one fajne što su ure, tu bi ostalo u filterima, Allah zna svega i svačega, malo toga pošto postita. A kada čovjek priča, onda kada ne voli da priča, tada će priča samo koliko je nužno, i to je to. I priča ono što treba da priča, i tu se zna. Jer to su pravi. Zato smo, kaže braću Ibn al-Džauzi, završit ćemo, neću vas više omaviti. Kaže Ibn al-Džauzi, braću, Farajuši veliki islamski učenjak Ambelijske pravne škole, kaže, ko bude pazio na svoj jezik, Allah će mu dati da na smrtnoj posteli izgovori šehadet. Cijeli si život čuvao jezik od čega? Od ružnih dijela i od ružnih riječi i tako dalje. I onda ti Allah dade da progovoriš tamo gdje ti je mej, a nema ti braćo. Nema vam braćo, se ništa bitnije od toga da progovori čovjek gdje zvoriš šehadet na smrtnoj posteli. To mu je najbitnije. Da na tom mjestu, čak u tom mjestu, kada bi nevjernik izgovorio šehadet iskreno prije nego što duša krene. Jer mi imamo, braćo, dva momenta u kome se dova ne prima. Odnosno te obavlja. Prvi moment je vezan za svakog od nas ono osob, a drugi je vezan za čovječanstvo. Pa kada duša krene prema ključnim postima, tada Allah neće primiti te ove ni odgovor. Nema te ove više, u redu. Hatta idha adake vrgara ku kale, amen tu, anahu la ilaha illa alladhi amenet bihi benu Israile, wa ene mine muslimin. Farao je rekao na smrtnoj posteli, ali kada su ga već morski valovi poklopili ga, kaže, ja vjerujem u ono u što vjeruje benu Israile. Nije rekao, vjerujem u Allaha, pazite braću. Allah mu nije dao snage da kaže vjerujem, nego vjerujem u ono u što vjeruje neko tamo. Kako je su to posljedništvo? Vjerujem u Allaha i završeno vredu. Ja vjerujem u ono u što vjeruje tamo neko iza brda. Ja vjerujem u Allaha i završeno. Nije mogao reći ja vjerujem u Allaha, nego kaže ja vjerujem u ono u što vjeruje benu Israil. Pa mu kaže uzvišeni Allah, kada sejte min qabl, kunte min mufsidin, sada prije si toga nepokoran bio, ne li po zemlji širio, ali ja ono mi čike bi bedeni kjeli te kuna ni men halfe ke aje, da bi će ono tvoje tijelo sačuvati da bi bio pouku po niko i dolaze nakon tebe. Nije
crnila duša prema kućim kostima, počeo se utapati, izgovara šahadet nebije. Kada malem to garuje, dok duša ne upne krene prema kućim kostima. Ili malem ne. To je jedan slučaj vezan za svakog od nas, a drugi slučaj je kada sunce izdje se zapne. Kada jedno jutro ustanemo, a ono izlazi tamo gdje je zašlo, neće nikome njegov vjerovat koristi, osim neko je to prije toga vjerovao ili kako je dobro učinio, kako kaže liže Allah, te barati o svojoj tisi. Pa vraća čovjeku, kako bude pazio na svoj jezik, Allah će mu dati da progovori tamo gdje mu je najbitnije. Spomenut ću jednu kratku priču i sad ću završiti. Bilježi kraći imam El Behija koji u svome dijelu šovu iman i također ime Behatima vlazi u svome uvodnom dijelu svome dijela El Džašu Kutadinu. Bilježi da je Ebu Zura Aperazi, znači to mi je kraćao plejada hadijskih stručnjaka kakvi nisu bili poznati ono Imam Ahmed ibn Ma'in, Jahir ibn Sejda al-Tattal, ibn Medini, Ebu Zura Razi, Ebu Hatim al-Razi, to su imami, svako ime to kad spomenemo, kada bi ga mogli uobličiti nešto, ja mislim da mu ovaj kosmos nikako ne bi bio dovoljan, jel u redu. To su takvi imami. Pa je taj Ebu Zura Razi, jedan od tih imama, kao što je Ebu Hanifu Fiku, imam Malik, ne znam i tako dalje, to su ovi ljudi u hadisu. Pa Ebu Zura Razi bio nas u toj postavi. Pa su mu došli u posjetu Ebu Hatim Razi, i došao je Muhammed ibn Muslim, i došao je Muzir ibn Šahdan, i druga u nebe skupina došla da ga posjeti. Čovjek nas u toj postavi. Pa kada su došli, kažu, hajmo mu, kaže, govoriti telqin. Kod nas je to šta? Telqin. Telqin mi se uči šta? Osobi koja je na smrtnoj postavi. Telqin se vraća uči po hanefijskom pravnoj školu, po svim drugim pravnim školama, a posebno po hanefijskoj, talqin tako stoji u najoriginalnijim i najvećim hanefijskim djelima, talqin se uči osobi koja je na samrti, da izgovori za riječ šehadet. Pa su kazali, kako ćemo to naš učitelj? Mogu ja svoga učenika ili komšiju, ali da ja svoga učitelja kažem učiteljku muslima, ne od šehadet, nema smisla, to ne možemo. Ko ima obraza i snage da to uradi? Ne možemo. Pa kažu, jeste li možemo pravost, ne možemo to raditi, naše učitelje. Ali kaže, hajmo mi sjesti među nama i spominjati hadise o šehadetu. O izgovor šehadeta, pa kaže, on će se vjerojatno prisjetiti. Kaže, Muhammed ibn Muslim, ja ću kaže prvi. Kaže, Muhammed ibn Muslim. Kaže, pričao mi je El Tahak ibn Mahled, koji se zove Ebu Asim Edebin, tako mi je radio. Od Abdul Hamida ibn Džafara, od Saliha, Fartuđa Alehi, Fenesija Lisnan. Pa je stao, zbunio se i zaboravio lanac prenosilaca. Tako bi imao lanac prenosilaca, imamo šta? Tekst hadisa. On je počeo lancem i zapao. Možeš ti pričati pred imamom, pred Ebu Zura Razi. Možeš doći u džamiju pričati ljudima. Možeš pričati pred imamom umeta. Pa se zbunio i stao. Kaže mu Hatim Razi, ja ću. Kaže, Haddesan je bundar. Pričao mi je bundar, ravija koji zove Muhammed ibn Bešar. Od Bahaka ibn Mahmada, Ebu Asima ne bila. Od Abul Hamida ibn Džafara. Pa je on stao. Zapao. Ne može dalje, ne može ništa, ne može dovršiti lanca, prenosilaca. Pa je digao glavu, braću, ko? Umirući, Ebu Zura Razi. Kaže, pričao mi, bundar Muhammed ibn Bešar, od Tahaka ibn Mahmada, Ebu Asima Nabila, od Abdul Hamida ibn Džafara, od Saliha ibn Abi Ariba, od Kezira ibn Mure, od Muaza ibn Džebela, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ući će u džennet, ili kaže, čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, i sahabu izišao duše. Kaže, pa smo svi skupa kazali, ući će u džene. On nije dovršio hadis, braću. Hadis kaže, čije zadnje reče budu la ilaha illallah, ući će šta? Da je rekao, ući će u džene, da je dovršio hadis, ne bi mu zadnje reče bile šta? Pa je rekao, kaže, ući će u džene, čije zadnje reče budu la ilaha illallah, i sahabu izišao duše. Kaže, pa smo svi skupa kazali, ući će u džene. Rahimahullahu ta'ala, to je jedne sada. Molim Allah te barekatu te ala da sačuva nas muslimane u ovim vremenima iskušenja, da sačuva naša djela i da nam ih primira da preko naših učenih pređe i da nas uvede u džennet sa nas i našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem iskren dobro i šehidima da ujača muslimanske sabove i uvećala našu ljubav među nama. Allah te ala da se zelala na nabina Muhammed wa ala alihi wa sallam. Inša Allah, inša Allah, inša našeg kata, a sada imamo jedno pitanje, veoma korisno zaista.
kako postupati u slučajima kada se vjernik nađe u svoje ogradice ili u željeli rodbine, koji uvijek nekako, ono što se kaže, ali po običaju već postalo adet, ogradići, praktikuju ime, nerime, odnosno potvrdu, jel, laž, ogovaranje, a radi faksa održavanja tim nekih rodbinskih veza, ne može prekinuti odnose sa njim. Od čovjeka se praći ne traži da prekine rodbinske odnose sa svojom rodbinom, već se traži da je pojača. I zato, braćo vjerni, gdje god da bio, on je ko kiša, on uvijek donosi dobro. Znači, gdje god da se pojavi, uvijek nekakav hajde uđe, a nikada može biti zlo. Čak i da se nađe na takvim mjestima. Poslanik sam sa osrme nije našao na među ljudima koji su gibetelne, a to je sitnice. Našao sam ljudima koji su požavno tripo. Pa nije došao, nego sa dobrim i popravio stanje u kome se nalazi. Je li tako? Tako da je, znači, čovjek ovaj obaveza da održava rodinske veze i da ih ne prekida zbog toga. U protivnom, znači, ti ljudi da znaju ono što ti znaš, možda bi bili bolji muslimani od njih opet. Je tako? Većina ljudi koji čine grijeh ne znaju da je to zabranjeno i ne znaju da ima nikakve predstave, možda li temelj islama ne bi u prisjeti. Pa čovjek mora, znači, krenuti sa ljudima, znači, od onih stvari koje će koristiti. Pa znači, na lijep način, prvo, kada sjediš u društvu, ti trebaš imati dominantnu riječ. Ti si došao kod svojih. Znači, ti trebaš doći, ti si došao sa ciljem. Ako je samo da sjediš sa njima i slušaš kako će oni pričati o automobilima i o zgradama, ne znam, o svemirskim brodovima, ta će, to si ono neće uspjeti. Imam te mizi gdježi u svome sunenu. Hadis kaže, gdje god se ljudi nađu u jednom sjelu da sjede, a tu se ne spominje Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne spominje se Allah, znači donosi salavata poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže illa kane alihim tiratan yawm al-qiyamati wa khasratan wa nadama, kaže tu će sjelo biti propast na sudnjem danu. To je sjelo na kome se spominje. Pa ljudi su ne znaju. Na tebi je znači da dođeš jednim lijepim metodom, znači da ljudima govoriš da i za njih uvijek pa će postoji lijepih priča, uvijek postoji lijepih događaja, uvijek poslušaš predavanje, uzmeš predavanje od jednog dalje što je nešto spominjao, čuo si jednu priču, jednu događaj, jednu, ne znam, pouču neku stvar. I nakon toga prineseš, ljudi ne znaju osnovne stvari, zato se zabave time. A da mu počneš pričati o tome kako će znači kako će vjerniti, što će imati u džennetu, da mu počneš pričati kako će čovjek biti ispitivan u kaburu, ljudi stanu, znači ne mogu vjerovati da tako nešto postoji i da tako nešto čuje. Pa da čovjek znači da preuzme, da on bude dominantan, kada ostane do sada, kada ostane ne mogu više, da pređe na nekakvu tematiku koja je daleko znači od ugovaranja, a čovjek ima pravo ako ljudi počnu ogovarati, iako počnu prenositi riječi, pričati istine, ima pravo znači da se polako kulturno, ako zna da već opominjanje neće koristiti, da se lijepo izvuče, znači da napusti to društvo. Ali u svakom slučaju čovjek znači nije dozvoljeno da sjedi i da boravi tamo gdje se to čini, a da to ne osudi. Ali ovdje je, kažemo, opet problem, nije problem u ljudima samo ogovaranje, prenošenje riječi, problem je zato što ne poznaju temelje vjere, pa čovjek treba pristupiti rješavanju korijena problema. Jer nije problem znači to što ogovara, nego taj problem ima svoje korijene, a to je nepoznavanje osnovnih propisa vjere. Pa da to spozna, znači sigurno da bi nestalo, znači i same te probleme. Salaam alaikum.